Posle žetve poljoprivrednici često pale strnjišta ne razmišljajući o tome da time mogu izazvati požar velikih razmera. Ove godine broj intervencija vatrogasno-spasilačkog bataljona manji je 3 puta nego prethodne. Imali smo negde oko 40 intervencija, a prošle godine u ovom periodu je bilo 122. Sam period kiša, međutim i edukacija koju mi vršimo sa našim građanima, apeli preko medija, sve to uticalo da se sve s građana malo podigne na neki viši nivo. Veliku pomoć pri intervencijama, ali i njihovom sprečavanju, vatrogascima pružaju poljočuvari koji obilaze konstantno atare. Naročito u naseljenim mestima, jer to su ljudi koji jako dobro poznaju svoj atar i to nama u svakom slučaju omogućava da mi što brže dođemo na lice mesta. Također moram da napomenem da imamo jako dobru saradnju i sa dobrovoljnim vatrogasnim društvima koji nam izlaze u svakom slučaju, u svakom našem pozivu izlaze da nam pomogu. Kazne za paljenje otvorenog plamena u šumama i rubovima šuma kreće se od 10 do 50.000 dinara. Spaljivanje strnjišta kažnjava se sa 10.000 dinara za privatna lica, a od 300.000 pa do 1.000.000 dinara za pravna lica.